Žakarević, promašio je, sjajna odbrana. Sad i napad je odbranu igra, Dragan Bjelica. Čeka Nikolića. Blokada sada, vratio mu Čakarević, Đorđević, nema. Ispravlja Đorđević, ide na drugi obruč. Ima koša, ima faula. Ne pocenjujte Pirot nikad. Pogledajte ovu majstoriju. Nije Stefanović dovoljno udario Đorđevića da ga zaustavi da ne da koš. Da vidimo da li je precizan. Sad jeste! 18-18 i sada Dimitrije Đorđević šansa da preokrene! Uvidimo! Ili su ovi momci u polufinalu turnira u Beogradu, bolje bio Pirot. Stevanović! Stevanović! 29-19! Tako sada nedostaje Filipović, ali nema snage, nema ni Bjelica, ode lopta u aut. Ode lopta u aut. Tako sada se povredi Filipović. Pitaju se navijače Pirota. Partizan napad za pobjed. Čakarević sa loptom. Čakarević u stilu. Sve košo. Sada Pirot napad za pobjedu. Filipović je stisnuo zube. Filipović je stisnuo zube. Dobra odbrana nad Filipovićem. Bjelica mora dvojku. Cijel koša. Šepa Filipović ne može, nema. 29-19. Nema možda ni snage, a iz klop voli. Ponovo ima Partizan napad za pobjedu. Prosili su jedni drugi po napad. Za turnir, da vidimo, Čakarević. Čakarević. Do Popovića! Partizan osvaja!